U sklopu obilaska zdravstvenih ustanova na teritoriji Republike Srbije, predstavnici Ministarstva zdravlja sa mnom na čelu, obišli smo danas zdravstveni centar Knjaževac i moram priznati u odnosu na pre godinu dana kada sam ovde takođe bio gost u obilasku zdravstvenog centra, evidentne su razlike, prvo u kvalitetu usluge, u ljubaznosti osoblja, na nivou higijene i tako dalje i tako dalje. Ono što bi takođe hteo da istaknem, to je da smo i određena sredstva ispod Ministarstva zdravlja uložili u zdravstveni centar Knjaževac. Kupljen je novi ultrazvučni aparat sa 4 sonde, kupuje se ovih dana novi gastroskop, obezbeđeno su sredstva još za neke aparate, a uloženo je i za investiciono održavanje, odnosno sređivanje toaleta, kupatila i uopšte hodnika unutar zdravstvene ustanove 11 miliona dinara. Tako da očekujemo da će se napraviti jedan lep preporod, da kažemo, zdravstvenog centra. Pored toga i pored problema koji ima zdravstveni centar u finansijskom smislu, to jesu nasljeđeni problemi, država će pokušati da pomogne u prevazilaženju problema, ali putem asignacija uredno se isplaćuju plate, uredno se obezbeđuje za sada sanitetski materijal i lekovi, tako da za sada nemamo određenih finansijskih problema u funkcionisanju zdravstvenog centra. Uglavnom se ovi finansijski problemi svode na ranija dugovanja prema neugovorenim radnicima i to je taj iznos od preko 150 miliona dinara, nažalost. Vidjet ćemo kako ćemo to rešavati, jer to nije pitanje samo zdravstvenog centra Knjaževac, to je pitanje i nekih drugih zdravstvenih ustanova, tako da će se to morati sistemski rešavati. Istakao bi da je ovaj saziv Ministarstva zdravlja u nekoliko navrata isticao prioritete svoga rada, to je prevashodno uvođenje informacionog sistema. Neki su pokušavali unazad nekoliko decenija upravo da zaživi taj informacioni sistem. Evo, mi smo praktično na putu da on ne zaživi, nego da on bude konačno upotrebljen u pravcu racionalizacije i reforme zdravstvenog sistema. Tender je prošao, potpisani su ugovori, edukacije su završene u jugoistočnoj Srbiji, implementacija je krenula i praktično ćemo u petak, ministar zdravlja će kroz određenu proveru rada i funkcionisanja sistema pustiti, da kažemo, zvanično u rad IZIS u Domu zdravlja u Nišu. Tako da očekujemo da dalja implementacija krene u Šumadijskom okrugu, u Beogradskom okrugu i u Vojvodini i očekujemo da ćemo negde zaključno sa junom mesecom zatvoriti i implementirati kompletan IZIS na celoj teritoriji. Očekujemo da će tu biti određenih tehničkih, da kažemo, problema u smislu tehničkih ispunjavanja nekih tehničkih uslova po pitanju interneta. I to je zaočekivati za jedan ovako veliki sistem, jedan zahtevan tehnički sistem, da će biti, da kažemo, dečih bolesti na putu uhodavanja i harmonizacije, ali očekujemo da do kraja godine to u istinu i u pravoj meri zaživi. Takođe, istakao bi naše aktivnosti na prevazilaženju lista čekanja, ugovaranja, da kažemo, i pravljenje ugovora sa privatnim zdravstvenim ustanovama, obezbeđivanje novih aparata. Podsjetiću vas, obezbedili smo gama nož koji je plaćen 6 miliona evra zajedno sa svim akcesorijama i zgradom u kojoj se nalazi. Postavili smo praktično regionalni centar po pitanju gama noža. Kupljene su 4 nova linearna akceleratora i kroz kredit Svetske banke od 18,5 miliona evra kupit ćemo još 6 linearnih akceleratora i CT simulatora i na taj način ćemo rešiti liste čekanja po pitanju radioterapija. Završavamo praktično pregovore oko posebnih ugovora i uključivanja inovativnih lekova, bioloških lekova, savremenih lekova, savremene terapije za naše pacijente. Radimo maksimalno na prevenciji, na skriningu i nadamo se da će i to u narednom periodu dati odgovarajuće rezultate. Pored svega pobrojanog, mnogo smo uradili po pitanju zakona. Znači, pored zakona o zaraznim bolestima, pored zakona o javnom zdravlju, zakona o medicinskoj evidenciji i dokumentaciji, nekoliko izmena zakona o zdravstvenom osiguranju i zdravstvenoj zaštiti, završili smo kompletno i dobili zeleno svetlo od Evropske komisije za novi zakon o
transfuziji, novi zakon o vantelesnoj oplodnji, završamo zakon o medicinskim sredstvima, završamo zakon o psihoaktivnim substancama, završili smo zakon o zaštiti stanovništva od duvanskog dima i očekujemo zaključno sa junom mesecom da ćemo završiti i dva krovna zakona, to je zakon o zdravstvenoj zaštiti i zakon o zdravstvenom osiguranju. U svakom slučaju mnogo radimo i očekujemo do kraja ove godine da će rezultati našeg rada biti evidentni u zdravstvenom sistemu Republike Srbije.